Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Radovi na deonici Sremskih Karlovaca do Panstola, uključujući raskrsnicu kod Čortanovaca na državnom putu 2A reda broj 100, završeni su i uspostavljen je normalan režim saobraćaja. Svi ugovoreni radovi na kompletnoj rekonstrukciji u skladu sa standardima savremenog drumskog saobraćaja su završeni u predviđenom roku. Četvrta umetnička kolonija Ja volim Novu Pazovu u organizaciji umetničkog udruženja Nova Pazova okupila je 45 učesnika i prijatelja kolonije okupljene u velikoj sali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Umetničke slike biće prikazane i na manifestaciji Dani doseljenika 2018. godine posvećenoj čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Srem odmah po završetku Drugog svetskog rata. U Golubincima se održava i jednodnevna manifestacija Drugi dani ruzmarina u takmičarskom delu izbor najboljeg slanog i slatkog jela, ručnih radova, proglašenje i dodela nagrada i priznanje najboljima, kao i druženje uz bogat kulturno-umetnički program. Organizator manifestacije je Udruženje građana Ruzmarin iz Golubineca uz podršku lokalne samouprave. Jesen na severno-zemljinoj polulopti počinje sutra u 3 sata i 54 minuta, dok istovremeno za stanovnike južne zemljine polulopte počinje proleće. Obdanica će trajati 12 sati i 8 minuta, a noć 11 sati i 52 minuta. Obdanica i noć će biti iste dužine 26. septembra. Dvodnevni dečiji fudbalski festival pod nazivom Turnir prijateljstva 2018. godine na stadionu fudbalskog kluba Podunavac iz Belegiša obeležit će ovaj sportski vikend. Dvodnevni turnir prijateljstva u Belegišu međunarodnog karaktera sa 74 ekipe i 1108 mladih fudbalera uzrasta od 2007. do 2011. godište otvoren je intoniranjem srpske himne. Učesnici i iz Republike Srpske, Skoplja i Zagreba. Utisci su dobri. Utakmica je završena 0-0, nadam se da ćemo pobediti sledeću. Turnir je super i moja ekipa. Ja očekujete pobedu? Jeste. Pobedili smo utakmicu, čekamo da osvojimo turnir i došli smo po zlatu. Organizator turnira je Škola fudbala Vojvodina Stari Banovci i fudbalski klub Podunavac iz Belegiša na čijem se stadionu i odigravaju susreti. Tradicija je da bude međunarodnog karaktera, ali je ovo trenutno do sada najbrojniji turnir koji smo organizovali. Prisutne je pozdravio, ujedno je otvorio turnir predsednik Staropazovačke opštine. Veliki je značaj da sva naša deca i sva naša mesta sa teritorije naše opštine, da što više deca u raznim sportskim sekcijama i klubovima učestvuju, da ih od malih nogu naviknemo da budu sportisti, pre svega da bi živeli zdravo, a na kraju krajeva kasnije neko od njih i napravi uspešne sportske karijere. Utakmice na stadionu fudbalskog kluba Podunavac u Belegišu igraju se po sistemu takmičenja 5+1, a za prve tri plasirane ekipe pripremljeni su pehari i medalje, kao i za najboljeg igrača turnira, strelca i golmana, ali i prelazni pehar za ekipu 10-godišnjeg uzrasta. Srpski teniser Novak Đoković i Švajcarac Roger Federer izgubili su u njihovom prvom zajedničkom dublu u karijeri, pošto je bila bolja američko-južnoafrička kombinacija Jack Sock i Kevin Anderson. Sutra ujutru umereno oblačno, u toku dana pretežno sunčano. Vetar slab i umeren, na istoku prepodne jak severozapadni, a posle podne i uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 9 do 16 stepeni, a najviša od 24 do 27 stepeni. Sutra u Staroj Pazovi do 23 stepena. Pratili ste vesti i hvala na pažnji.